uvelik su pripreme i na terenu pripreme za organizaciju drugog po redu sportsko-avanturističke manifestacije Highlander, po licenci koja se u Srbiji samo na Staroj planini organizuje. Prošle godine je bilo to jako dobro organizovano, dosta interesovanje i ove godine do sada već preko 300 prijavljenih, to su gotovo svi sa strane, ima i Srbije, ali uglavnom sa strane iz regiona učesnici. 11. do 15. jun, 10. juna ćemo ovde na trgu imati prijavu, dakle dolaze svi učesnici koji će ovde boraviti u gradu i 11. ujutru vožnja organizovana do Babinog Zuba, odakle kreće Highlander 100 km, to je najveća trasa, imaju 5 dana, dakle ova trka ili manifestacija nije takmičarskog karaktera, već je u pitanju avantura koju takmičari, odnosno učesnici, mogu da prođu za 5 dana. Što će sve oni moći da vide za tih 5 dana? 4 kontrolne tačke, dakle kreće se sa lokaliteta plaža na Babinom Zubu i ulazi se odmah, tako reći, u naš deo Stare planine. Prošle godine je išla niz do Toplog Dola i od Toplog Dola do Prevoje Beleđe. Ove godine taj veliki Highlander od 100 km ide od plaže, zatim ide uspon do Midžora. Preko Midžora tu je Martinova Čuka, Vražja Glava i onda se silazi na Prevoj Beleđe, onda se nastavlja, tu je jedna prva kontrolna tačka gde noć je šatorima na otvorenom uz našu, naravno, logističku podršku i organizaciju, a onda se kreće do Tri Čuke, Tri Kladenca, Koprem, Ponor, pa se spustaju do sela Dojkinci, tu je druga kontrolna tačka, drugo noćenje, onda se nastavlja preko Brloga i Prevoja Kovačevo do Visoravni Vrtibog, na Arbanaškim Kladencima na Vrtibogu je treća kontrolna tačka i noćenje, zatim se nastavlja preko Brane kružnim putem do Ronilačkog kluba, gde će biti četvrta kontrolna tačka i noćenje, da bi se od Ronilačkog kluba jezera preko Skrivene i Vidikovca Smilovica i preko Bukovice došlo do takozvanog finalnog dela, to je 15. jun na izletištu Krije i Vir, gde će biti zatvorena ta prva, odnosno najveća i na neki način možda i najteža maršruta, odnosno ruta, prolazi se kroz najlepše predele Stare planine i to nam je poseban motiv da još dodatno promovišemo i aktivni odmor i mnogo više interesovanje i ne samo zbog Highlandera i nakon toga, mi se trudimo da tu infrastrukturu da pokrijemo. Druga, takozvani Highlander 55 km takođe kreće malo kasnije, oko 11. juna sa lokaliteta plaža, zatim do sela Topli Do, preko Toplog Dola, odnosno Toplog Dola preko Piljske stene takođe do Prevoja Beleđe, nastavlja krugom do Dojkinci, do Kralove Dojkinci, tu se završava i treća uvedena takozvana Experience Highlander trka koja ima 25 km, eto za one možda amatere na neki način koji žele da probaju kako sve to izgleda. Dakle, tu u tih 5 dana biće dosta gužve, dosta posetioca, dosta interesantnih stvari, mislim da će nas i vreme poslužiti da to sve ispadne kako treba.